Dobroveče, vi pratite vesti. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici predlog zakona o završnom računu budžeta za 2022. godinu, prema kojem ukupni prihodi i primanja ostvarena po osnovu prodaje nefinansijske imovine budžeta Republike Srbije za 2022. godinu iznose ukupno 1,746 milijardi dinara. Ukupan javni dug 31. decembra iznosio je 55,1% BDP-a. Na inicijativu predsednika Aleksandra Vučića usvojen je zaključak o saglasnosti da se usluga obaveznog genetičkog neonatalnog skrininga za spinalnu mišićnu atrofiju za svu novorođenčad u Srbiji obavlja na Biološkom fakultetu Univerziteta u Beogradu. Fond za mlade talente naredne sedmice raspisuje konkurs za srednjoškolce. Poslanici Skupštine Srbije su za novog ministra privrede izabrali Slobodana Cvetkovića, koga je na tu funkciju predložila premijerka Ana Brnabić. Za svega 3 dana 3 saobraćajne nesreće izazvali su vozači koji su se kretali kontrasmerom. Od 1. do 3. septembra u udesima je poginulo 8 ljudi, a 2 osobe su teško povređene. Jedna od pretpostavki je da su uzroci nekih od teških saobraćajnih nezgoda i izazovi na društvenim mrežama. Na njih se, smatraju psihijatri, odlučuju oni kojima treba priznanje društva. Očekuju pripadnost kada postanu popularni na mrežama. Jedna od nezgoda za koje se još utvrđuje da li je nastala zbog izazova, alkohola ili slučajno promašenog smera, dogodila se na autoputu Miloš Veliki. Ono što je izvesno, vozač i suvozač nisu bili mladi, a sudar su izazvali vožnjom u kontrasmeru. Ako slučajno promašite smer, stručnjaci savjetuju da odmah reagujete i što pre prestrojite u zaustavnu traku. Resorni ministar Goran Vesić kaže da je potpisao nalog za javno preduzeće Puteve Srbije da u roku od 3 nedelje postave na svim isključenjima sa autoputeva dodatne saobraćajne znakove upozorenja za kretanje u pogrešnom smeru. Broj ljudi mlađih od 50 godina širom sveta kojima je dijagnostikovan rak porastao je za skoro 80% u 3 decenije prema najvećoj studiji te vrste. Globalni broj slučajeva raka u početnom stadijumu povećao se sa 1,82 miliona u 1990. na 3,26 miliona u 2019. godini, dok je smrtnost od raka kod odraslih u 40. 30. ili još mlađih porasla za 27%. Više od 1 milion mlađih od 50 godina godišnje sada umre od raka, otkriva istraživanje prenosi Guardian. Autori studije kažu da su među faktorima verovatno loša ishrana, upotreba alkohola i duvana, fizička neaktivnost i gojaznost. U Vojki se sutra sa početkom u 19 časova otvara 32. likovna kolonija Kosmi kart Ljubiša Marić u prostorijama Doma kulture, gde će slikari stvarati i prikazati svoje dela. Na otvaranju će nastupiti tamburaši magistra Ljubinka Lazića, dok će u petak na platovu ispred Doma kulture biti mali rock koncert. U subotu će na isto mesto u 19 časova biti kabare Mikija Damjanovića. Kolonija se zatvara izložbom i dodelom priznanja u nedelju 10. septembra u 17 časova. Oni koji ne stignu da pogledaju ova 4 dana izložbu, ti radovi će biti izloženi u holu mesne zajednice do kraja godine, odnosno do sledeće likovne kolonije, kaže za radioteleviziju Stara Pazova Jelena Inđić, predsednica organizacionog odbora likovne kolonije. Ove godine na koloniji učestvuje 30 učesnika, među njima slikari iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i posebno dragi umetnici sa Kosova i Metohije. Odbojkaška reprezentacija Srbije pobedila je u Ankoni Nemačku sa 3-1 u posljednjem meču grupne faze evropskog prvenstva i plasirala se u osminu finala. Odbojkaši su triumfalno okončali grupnu fazu evropskog prvenstva u skoro od 4 triumfa i sa 1 porazom, a osminu finala igraće u nedelju 10. septembra protiv Češke ili Severne Makedonije.
američki teniser Ben Shelton izborio je plasman u polufinale US Opena gdje će igrati protiv Novaka Đokovića. Đoković i Shelton nisu imali međusobne duele, a američki teniser ove godine ima skor od 18 pobjeda i 22 poraza. Shelton trenutno zauzima 47. mjesto na ATP listi i igraće prvo polufinale u Njujorku. Đoković će igrati svoje 13. polufinale na US Openu, a u pohodu je da osvoji 24. Grand Slam titulu i četvrtu u Njujorku. Sutra nas očekuje pretežno sunčano vrijeme, samo je u planinskim predjelima jugozapadne, južne i jugoistočne Srbije uz promjenljivu oblačnost tek ponegde moguća slaba, kratkotrajna kiša. Vetar slab i umeren, u planinskim predjelima povremeno i jak istočni i severoistočni. Najniža temperatura od 12 do 17, a najviša dnevno od 27 do 30 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.